ispoštovana su sva pravila heraldike i stoga govorimo dakle o posebnom nizu simbola koji se definišu na jedan poseban način, a to je dakle da ono što je naše desno u heraldici, odnosno našem grbu, se predstavlja levo i obrnuto, dakle da posmatramo ga kao u ogledalu. Stoga ono što je dakle levo, odnosno desno na grbu, predstavlja ono što ima jurisdikciju, odnosno ono što ima primat. U našem slučaju, odnosno slučaju grba opštine Šid, dakle to je predstava Jelena i koju drži steg naše republike, odnosno zastavu republike. Zašto Jelen? Jako je važno da napomenemo da je Jelen predstava koja se nalazi na grbu Srema još od davnih vremena. Pomenut je dakle u toj famoznoj stematografiji Kristofora Žefarovića iz 18. veka i svakako dakle je na taj način u stvari pokazujemo dakle jurisdikciju Srema nad našom opštinom kao i dakle naše republike koja je predstavljena ovim stegom. S druge strane, držač našeg grba je konj koji reprezentuje dakle te konjičke drinske divizije koje su 1918. godine ušetali i oslobodili dakle opštinu Šid i danas se dakle 10. novembra obeležava upravo taj dan koji dakle drži steg sa predstavom, odnosno zastavom naše opštine. Također je bitno napomenuti da smo po pravilima heraldike za osnovu grba Šida uzeli štit, dakle pošto pre svega heraldika je nastala iz tih vojničkih potreba, militantnih potreba još za vreme krstaških ratova, za potrebe raspoznavanja, dakle porodica u bitkama, iz tog razloga smo mi za osnovu dakle uzeli štit. Štit koji ima dakle određene predstave, podeljen je per fest, odnosno po pojasu i dakle u glavi, odnosno glava štita podrazumeva dakle crveno polje sa predstavom dakle našeg fruškogorskog sivog sokola koji dakle u kandžama drži kist. Kist je dakle ono što je svakako predstavlja ono što je možda nešto što po čemu je naša opština najprepoznatljivija, to je dakle Savo Šumanovića, velikog slikara i generalno dakle umetnost na kojoj počiva dakle veliki deo kulture naše opštine. Takođe su predstavljene i listovi vinove loze i hrasta dakle kako kažu heraldičari, u rodu sa plodom, dakle sa žirom i sa grožđem koji opet u nekom širem kontekstu predstavljaju dakle taj vinski i svinski Srem, odnosno dakle nešto po čemu je takođe naša opština karakteristična. Središnji pojas, dakle to su predstave odnosno srpa, klasja i gusala koji se dakle nalaze u ovim plavim poljima, kako heraldičari kažu, u azurnoj boji. Zašto su predstavljene na takav način? Zato što u heraldici bela i žuta boja kao takve ne postoje, to su dakle predstave metala koji ne mogu da se predstavljaju jedan preko drugog. Iz tog razloga se srp koji je dakle deo prethodnog obeležja grada, naseljenog mesta Šid, koji je ostao dakle kao jedan deo kontinuiteta i veze sa dakle tim, ajde možemo da kažemo, starim grbom, ali dakle starim obeležjem dakle naseljenog mesta Šida, odnosno mesne zajednice Šid, takođe i zlatno klasje, jer najveći deo naše opštine je upravo pod dakle žitnica je svakako nešto što je značajno obeleže naše opštine, takođe i gusle koje su kod nas tako pamtiveka i predstava dakle našeg velikog slepog gusara Filipa Višnjića. Stopa grba su dakle tri, dakle da kažemo, valovite gredice razdvajanja. Dakle, u heraldici one predstavljaju vodene tokove, u našem slučaju to su tri jezera, tri reke koje reprezentuju našu opštinu, Studva, Sava i Bosut svakako, i dakle ceo grb opervažen je ovom zlatnom bordurom, dakle koja u stvari, da kažemo, reprezent te moći, odnosno nečega čemu mi kao opština dakle težimo. U dakle podnošju se nalazi geslo, odnosno lenta sa predstavom, odnosno sa natpisom opština Šid. Ono što je takođe zahteva objašnjenje, to je dakle da je čelenka, odnosno glava grba, nešto što mi nazivamo bedemskom krunom, dakle reč je o kruni, ne o tvrđavi ili ne, dakle drugim nekim interpretacijama, reč je o bedemskoj kruni koja se na ovaj način u heraldici predstavlja sa ova tri stubića, odnosno merlona, kako kažu heraldičari, bez te krenelacije, odnosno dakle postoje bedemske krune koje posjeduju i određene, da kažemo, šiljke koje aludiraju na neke, da kažemo, tvrđave.
U ovom slučaju mi govorimo o Bedemskoj kruni koja je u stvari simbol grada. I dakle, to je nešto čemu mi težimo i na takav način verujemo da smo kao komisija zadovoljili i na neki način obuhvatili sve ono što našu opštinu predstavlja, što su predstavljena zaista bogatstva i verujemo da je upravo ovaj grb nešto što će moći da nastavi taj kontinuitet u predstavljanju dakle, naše opštine.